prijatelja srpske. Viteška borba srpske vojske na Šekovištu što ukrunisana je dakle oslobađanjem Visa dominantne kote s koje vojska Republike Srpske potpuno kontroliše ove prostore. Time su stvoreni uslovi za nove poraze islamskih ratnika čiji komandanti i političko rukovodstvo ne mareći za žrtve u stanju depresije pokušava učiniti nemoguće. Tako je i ovoga puta u nizu neuspeha i totalnih poraza muslimanske vojske plan presecanja komunikacije Šeković i Vlasenica ostao pusta želja muslimanskog vrha. Adekvatnim taktičkim potezima komandanta uz veliku požrtovanost boraca usmogilo je trijumf srpskih boraca bez žrtava sa nekoliko lakše ranjenih, dok je bilans na suprotnoj gubitničkoj strani pored zarobljene tehnike 20 poginulih i nekoliko zarobljenih sledbenika džihada. On je naredio svom komandantu da ga dovede na Vis i njegov komandant je obećao da će Ali dovesti na Vis. Ja svom vrhovnom komandantu nisam obećao da će doći na Vis, s obzirom da je Vis bio naš. Međutim, sad poručujem svom komandantu, odnosno vrhovnom komandantu i komandantu glavnog štaba da dođu na Vis, da je Vis naš, a da Ali nikad neće doći, sam ja živ i moji borci. Pripadnici Vojske Republike Srpske i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji su odradili ovaj posao veoma fantastično. S obzirom da smo najeli velike ubitke neprijatelja i ja mislim da neprijatelj nema šanse da nama prosto bilo šta učini. Ali ipak moramo priznati da je Alija Izetbegović ostao principijelan i dosledan u nečemu. Podsećanja rade Izetbegović je posetom a ja dolazim od Divanija bivše Bosne i Hercegovine i neće štediti žrtve, jer i onako muslimana ima mnogo, a kako je rekao, manjak će nadomestiti demografskom ekspanzijom i uvozom muslimanskog naroda iz Turske. Ipak ni svi ti uvozno-izvozni poslovi robljem i topovskim mesom ne mogu pomoći. Neki od islamskih vojnika, među kojima su i Šiptari iz bivše Makedonije, najbolje ilustruje beskrupulozan odnos muslimanskog vojnog i političkog vrha prema običnim smrtnicima. Guranje muslimanske vojske u sigurnu smrt i izmoravanje sopstvenog naroda u interesu nebulozne ideje o stvaranju islamske države u srcu evropske civilizacije je previsoka cena s tendencijom masovne pogibije muslimanskog stanovništva kako na svim, tako i na Šekovićko-Kalesinskom ratištu.